U Srebrenici je u toku manifestacija Dani Srebrenice koja je po 16. put okuplja lokalne talente i organizacije. Posjetioci manifestacije imaju priliku posjetiti izložbe, promocije knjiga, nastupe kulturno-umjetničkih društava, a u okviru sportskog dijela manifestacije i takmičenja fudbalu, košarci, odbojci, šahu i drugim sportovima. Sljedeći izvještaj nam šalju naše kolege iz udruge Prijatelji Srebrenice. Više od 50 aktivnosti i događaja tokom 10 dana koliko traje manifestacija Dani Srebrenice okuplja iz dana u dan veliki broj posjetilaca. I najmlađi Srebreničani pokazali su svoja umijeća ukrašavajući dvorište obdaništa Poletarac. Ukrašavamo vrtić i pravimo cvijeće. Da nam bude lijepo vrtić. Danas rođujemo vrtić da nam bude lijepo. I osnovci i srednjoškolci predstavili su svoje sekcije i aktivnosti. Parfeme sa kojima smo tim projektom osvojili zlatnu plaketu na ovogodišnjem Inostu, zatim glicerinske sapune i inače proizvode koje pravi farmaceutska sekcija. Sami smo ih napravili, oslikali, dizajnirali kako bi se ovi cigare koristili malo više umjesto plastičnih kesa koje svima poznato zagađuju i okolinu i planetu Zemlju. U okviru Dana Srebrenice organizovan je i sajam omladinskog preduzetništva Moj grad, moj brend, na kojem se predstavilo 20 preduzetnika iz regije Birač. Sajam je organizovan u saradnji Udruženja Prijatelji Srebrenice i organizacije SOS Dječja sela BiH. Imali smo tu predstavnike i opština i ovih uspješnih kompanija iz regije, a tu su bili i srednjoškolci iz Srednjoškolskog centra Srebrenica. Na neki način jedna od vizija upravo organizacije jeste da podržimo mlade ljude koji nešto rade, dakle da im damo podršku koja neće biti samo finansijska. Družili smo snage zajedno sa Prijateljima Srebrenice i imali smo znači ove godine 10 korisnika koji su u aprilu ove godine dobili investicije za svoje biznise. Prema riječima organizatora, cilj Dana Srebrenice je promovisati lokalne talente i organizacije, a izvođenjem predstava i koncerata žele privući veći broj posjetilaca iz susjednih opština. To je u stvari Srebrenica. Srebrenica ima potencijala i mi na ovaj način želimo da predstavimo sve one kvalitete koje Srebrenica zaista ima. Planirano je da Dani Srebrenice traju do 6. juna, kada će biti završeni obilježavanjem Dana Narodne biblioteke Srebrenica.